Esselamu alejkum i dobroveče. Pratite vijesti. Radnički neposluh rudara nastavlja se do daljnjeg. Vlada Zedo kantona odobrila novčana sredstva za nabavku opreme u kantonalnoj bolnici Zenica. U Domu kulture Kakanj održana svečana akademija. U Muzeju Kaknja održana tribina povodom 25. novembra. Zbog aktuelne situacije u rudnicima uglja u sastavu koncerna javnog preduzeća elektroprivrede BiH, danas je u rudniku Mrkog uglja Kakanj održana vanredna sjednica Upravnog odbora Samostalnog sindikata radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine. Rudari su večeras organizovali proteste ispred kapija direkcija rudnika Mrkog uglja, na kojima su im se pridružili i građani. U Kakanjskoj termoelektrani količine uglja su sve manje. Rudari ostaju pri stavu da se ne vraćaju u jame dok se svaki njihov zahtjev ne ispuni. Radnički neposluh traje do daljnjeg. Sav rizik radnog učinka, sav rizik je dodijeljen radnik. Nećemo više da to pojašnjavamo, to zna od prvog do zadnjeg radnika u rudnicima šta to za nas znači. Mi imamo, čovječe, probleme sa nedostatkom opreme. Radilišta devastirana. Nije to tako lako doći do nerealnih tih proizvodnih. Gledajte. Šta dalje? Nema, gledajte. Dalje, mi spremni za rad i za socijalni dijalog. Ispunjavanje zahtjeva koje je moguće izvršiti kroz prijedlog sporazuma i pozivamo odgovorne da objasne zašto neko ne može biti smijenjen. Ima podršku sindikata radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine. Koliko uopšte imamo zaliha uglja u rudnici? Pitajte direktore rudnika i generalnog direktora elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Mi ne znamo. Što se tiče količina zaliha uglja na depou termoelektrane, po našim informacijama ona je 7 dana. Ovdje mi nismo ništa se dogovorili, ovdje je samo iz naše odluke koje smo tražili na protestima gore izvučene sve tačke i stavljene u sporazum, ali on neće da to prihvati. Jedno tu nije u sporazumu, znači smjena gospodina Andelije, pošto on ovaj sporazum mora da primjeni. Znači mi nećemo proizvoditi ugalj dok ne bude svi naši zahtjevi ispunjeni, kao što smo rekli i na protestima u Sarajevu. Evo, na medijama je već izašlo da traži gospodin Komšić smjenu Andelije, pa vidjet ćemo što se dešava tu u narednom periodu. Pozivaju se svi građani da daju podršku rudarima ovdje od 18 sati ispred uprave rudnika Mrkog uglja Kakanj. Kao što smo rekli i prije par dana, nema povlačenja. Mi smo izabrali otpor i ustrajat ćemo u to. To su nam rudari zadali i mi se držimo tog. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona na prijedlog Ministarstva zdravstva usvojila je set odluka o odobravanju sredstava u iznosu od 1.088.434 konvertibilne marke za nabavku opreme u kantonalnoj bolnici Zenica. Odobrena su sredstva za nabavku medicinske opreme i rezervnih dijelova, građevinske radove, rekonstrukciju vrelovoda i kotlovskih postrojenja, proširenje instalacije kisika, obnovu cestovne infrastrukture, nabavku agregata za struju te nabavku jednog vozila za prijevoz umrlih. Premijer Mirnes Bašić rekao je da su sredstva odobrena u skladu sa usvojenim programima kapitalnih ulaganja u kantonalnu bolnicu Zenica, te da je jačanje ove najveće zdravstvene ustanove u Zedo kantonu jedan od najvažnijih prioriteta ove vlade kao osnivača. Sinoć je u Domu kulture Kakanj kao centralni događaj u okviru obilježavanja 25. novembra Dana državnosti Bosne i Hercegovine održana svečana akademija. Ovom su prilikom istaknute historijske vrijednosti Bosne i Hercegovine kao i njeno bogatstvo različitosti te naglašena uloga Kakanja u izgradnji multietničkog i prosperitetnog društva. Općina Kakanj jedna je od onih koja na različite načine nastoji očuvati kulturno-historijsku baštinu, brojna obilježja i sjećanja na hiljadugodišnju historiju Bosne i Hercegovine, istaknuto je na svečanoj akademiji. Nizom aktivnosti u proteklim danima nastojalo se ukazati na značaj tradicije, običaja i patriotizma, ali i potaknuti sve njene građane da je s ljubavlju prigrle i zajedno učestvuju u očuvanju njene slobode i samostalnosti. Fokus jeste na zajedništvu, fokus je na mladosti.
mogli ste primijetiti puno aktivnosti i dešavanja koji se tiču za djecu, za omladinu. Cilj je bio da generacijama koje dolaze i generacijama koje su sada tu na sceni, da im pokažemo šta je bilo 42. 45. ali isto tako i 92. 95. i da djeca ne zaborave i da znaju da Bosna i Hercegovina jeste bila i u 13. stoljeću, bila i sredinom prošlog stoljeća, ali isto tako ima i sada i bit će i u narednom periodu. Zaista 25. novembar treba da bude dan kada ćemo svi zajedno stati i kazati da Bosna i Hercegovina je naša domovina, jedna koju imamo, nemamo ni jednu drugu i jednostavno kao takvu moramo je čuvati. Bosna i Hercegovina njeguje svoju multikulturalnost kao posebnu vrijednost. Njeni građani imaju obavezu da multikulturalnost ponosno ističu, gradeći zajedno prosperitetniju državu i ljepšu domovinu. Patriotizam i država ovdje se jačaju općim razvojem društva i privrednim napretkom. Ne može niko reći da je domoljub ako ne poštuje ustav države. Ne može niko reći da je domoljub ako ne radi za opće dobro i ne može niko reći da je domoljub ako ne uvažava prvog do sebe. Znači nema domoljublja bez zakonitosti i poštivanja države i ustava. Vrlo jasno. Ovo je država tri ravnopravna naroda i svi je imamo obavezu čuvati i promovisati onako kako je promoviše sam dan državnosti. Za jaču državu prije svega moramo je odbraniti od svih onih koji negiraju njenu državnost, istakao je državni parlamentarac Nermin Mandra. Mi danas imamo međunarodno priznatu državu, preživljava teške trenutke jer su još uvijek na sceni oni koji su činili genocide i još uvijek su živi oni koji su dobili preko 1000 godina zatvora u Haškom tribunalu, ali evo uz pomoć međunarodne zajednice koja izgleda mi nekada i nije naklonjena našim principima koji su univerzalni ljudski civilizacijski principi, tako da vjerujem da će međunarodna zajednica učiniti energičnije korake da ovu državu vrati na pravi kolosijek. Mi trebamo je nastaviti voljeti, tražiti kompromise među ljudima, među građanima, među narodima u Bosni i Hercegovini i vjerovati u bolju budućnost. Sa velikim patriotskim žarom sa ove akademije poslane su poruke o nesebičnoj ljubavi prema domovini i našoj obavezi da njegujemo bogatstvo različitosti te nastavimo učestovati u izgradnji prosperitetnog društva. Bosna i Hercegovina, scenografija mozaičnosti državnopravnih okvira i nacionalističkih ideologija, naziv je tribine održane u Kakanjskom muzeju. Ovaj događaj upriličen je u povodu Dana državnosti. Bosanci i Hercegovci danas ponosno ističu da je njihova zemlja multietična i multikulturalna, njegujući nasljeđe južnoslovenskih naroda te vjekovima predstavlja geopolitički subjekt različitih pluraliteta, naroda, religija i konfesija. Ciljeve tribine upravo je bio naučno valorizovanim pristupom razmotriti delikatna pitanja iz prošlosti naše zemlje, naročito iz perioda od sredine 19. stoljeća. Kako je naglašeno, od tada počinje moderna historija Bosne i Hercegovine i procesi nacionalizacije stanovništva u kontekstu izgradnje nacionalnih država na Balkanu. Gledano iz perspektive odnosa Bosne i Hercegovine i Srbije, oni u pravom smislu te riječi počinju u 19. stoljeću, kada je srpski nacionalni projekat polazio s pozicija da je Bosna i Hercegovina dio srpskog etničkog i nacionalnog prostora. I u tom u postizanju tog cilja, oni su faktički kreirali više metoda kojima su želi postići i realizirati taj svoj cilj. Jedna od tih metoda bila je nacionalizacija stanovništva Bosne i Hercegovine u srpskom nacionalnom smislu. Postali su dva puta. Jedan put bio je nacionalizacija ukupnog stanovništva Bosne i Hercegovine koja je bila dosta irealna, abstraktna, i druga mogućnost, na drugi plan, bio je nacionalizacija pravoslavnog stanovništva Bosne i Hercegovine. U tom smislu ovaj drugi put je pokazao svoju realnost i pokazao je svoju snagu i faktički mi kao rezultat imamo nacionalizaciju bosansko-hercegovačkog pravoslavnog stanovništva koje su postali Srbi, i oni su u političkom smislu faktički pratili ideje i projekte koji dolaze iz Srbije. Mislim da je vrlo važno da baš na današnji dan, dakle kada se obeležava Dan državnosti Bosne i Hercegovine, podsjetimo na to šta je bila realna istorija ove države i ovog prostora. Puno je užasno
od rata do danas, kada još uvek, nažalost, pretrajavaju ti ratni, nacionalistički, velikodržavni narativi, puno je manipulacija, puno je istorijskog revizionizma, puno je one lažne istorije i zbog toga je važno da još jednom podsjetimo, dakle, na istorijske činjenice, na to da je Bosna i Hercegovina ne samo subjekt međunarodnog prava, nego da je Bosna i Hercegovina dakle, nešto što je istorijska tvorevina, dakle, istorijska država sa svojom viševekovnom istorijom. Ova internacionalna tribina organizovana je kao centralni događaj u okviru aktivnosti koje, u sklopu obilježavanja Dana državnosti, organizuje javna ustanova za kulturu i sport. Namjera je bila da gosti predavači, pored ostalog, kroz narativno propitivanje, publici približe historijske činjenice i njihove posljedice koje su evidentne i u 21. stoljeću. Mislim da će na ovoj tribini se zapravo iskristalisati i artikulisati te poruke. Jako je važno jer dolaze nam profesori iz Beograda, iz Zagreba, iz Sarajeva, istoričari koji će s porukama historijskim, činjeničnim, rasvijetliti te neke tamne, zamućene dijelove naše historije koju mi nismo, iz prostog razloga što nismo imali neko posebno htjenje da je naučimo, a drugo što nam nije dato da je učimo, jer je frizirana i korištena za politike koje su danijele veliko zlo ovdje u ovoj zemlji Bosni i Hercegovini i koje su od Drugog svjetskog rata pa na ovamo prouzrokovale toliko zlodjela nezapamćeni. Svaki pokušaj delegitimisanja Bosne i Hercegovine i pisanja lažne historije u stvari obična je manipulacija i politička zloupotreba, poruke su sa ove tribine. Broj zaposlenih u Federaciji Bosne i Hercegovine prema prebivalištu zaposlenika 22. novembra ove godine bio je 533.429 i taj broj veći je za 504 osobe u odnosu na podatak od 15. novembra kada je bilo 532.925 zaposlenih, saopćila je Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine. Zeničko-Dobojski kanton je na dan 22. novembra imao 87.451 zaposlenika, gledano po prebivalištu osiguranika, dok je broj prema sjedištu poslodavca 82.601. Mještani Starog grada Vranduk proteklih mjeseci vrijedno su radili na projektu izgradnje kamenog zida u kojeg su ugradili grbove domovine koji su se mijenjali kroz historiju, čime je ova turistička lokacija postala još bogatija za posjetioce. Grbovi su ugrađeni u obliku kamenih ploča u sam zid koji će predstavljati trajni zapis historije pored Vrandučke tvrđave. Načelnik općine Zavidović je uručio zahvalnicu aktivisti zavidovićkom poduzetniku Izetu Šogolju, a koja je dodijeljena u povodu obilježavanja dana općine Zavidovići za doprinos u razvoju mjesne zajednice Lomnica i općine Zavidovići. Zahvalnica općine dodijeljena je u znak odavanja priznanja i zahvalnosti jer je svojim radom, ličnim zalaganjem i ličnom financijskom podrškom učestvovao u uspješnoj realizaciji projekata na području mjesne zajednice Lomnica i općine Zavidovići. U kulturnom centru Altindag u Visokom upriličena je promocija monografije Visoko i okolina kroz historiju osmanski period u organizaciji javne ustanove Zavičajni muzej Visoko. Promotori ovog kapitalnog dijela bili su doktorica Ramiza Smajić i doktor Aladin Husić te doktor emeritus Ibrahim Krzović, a prisutni je u ime gradske uprave pozdravio i gradonačelnik Mirza Ganić. Gledali ste vijesti. Hvala vam za pažnju i doviđenja.